Veći deo Evrope, uključujući Balkansko poluostrvo i naše područje, pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska u Srbiji, prvog dana vikenda pretežno sunčano, temperatura do 30 stepeni i u nedelju oko 31 stepen, pretežno sunčano vreme, u ponedeljak i utorak vrlo toplo sa temperaturom do 38 stepeni, ali na sreću samo dva dana, od srede već malo svežije, temperatura oko 30 stepeni. U našoj zemlji prvog dana vikenda, prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, pretežno sunčano vreme, vetar slab i umeren severni, jutarnja temperatura od 10 do 17 stepeni, najviša dnevna u intervalu od 25 do 30 stepeni.